Dobro veče. Pratite dnevnik OSM televizije na početku pregled najvažnijih vijesti. U Republici Srpskoj još 96 zaraženih koronavirusom, jedna osoba preminula. U istočnom Sarajevu 26 novozaraženih, u Palama 8, u istočnoj Iliđi istočnom Novom Sarajevu po 7 i na Sokocu 4 nova slučaja zaraze. U Republici Srpskoj smanjen broj krivičnih dijela, povećan broj migranata. Istakao ministar Lukač nakon sjednice proširenog kolegijuma MUP-a Srpske. Pandemija koronavirusa u sadejstvu sa globalnom recesijom mogla bi uzrokovati glad miliona ljudi širom svijeta, upozoravaju iz Ujedinjenih nacija. Sutra oblačno, povremeno kiša. U proteklih 24 časa u Republici Srpskoj zaraza virusom korona potvrđena je kod još 96 lica, od testiranih 528, a preminulo je jedno lice iz Bijeljine, saopšteno iz Instituta Republike Srpske za javno zdravstvo. Predstavnici instituta ocijenili su na konferenciji za novinare da je epidemiološka situacija u Republici Srpskoj i dalje nepovoljna i pozvali građane da poštuju propisane mjere zaštite. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa na virus korona pozitivno je 96 lica, od testiranih 528, a umrlo je jedno lice iz Bijeljine, podaci su Instituta za javno zdravstvo. Najviše zaraženih je u Banja Luci, i to njih 14, u Bijeljini 11, u Palama i Trebinju po 8, istočnoj Iliđi i istočnom Novom Sarajevu po 7, po 4 u Višegradu i Sokocu, po 3 u Vlasenici, Han, Pjesku, Kneževu i Modriči, te po 2 ili 1 zaražena osoba u više drugih opština Republike Srpske. Najnovije brojke pokazuju da se nastavlja loša epidemiološka situacija, te da akcenat mora biti na poštovanju preporučenih zaštitnih mjera, ističu iz instituta. Zdravstveni sistem Republike Srpske pod ogromnim pritiskom vezano za povećan broj pozitivnih lica. U samim tim povećava se i broj osoba koji se nalaze na bolničkom liječenju u zdravstvenim ustanovama. Jako je bitno naglasiti da je velika, u skladu sa povećanjem broja pozitivnih lica, samim tim se i povećava broj lica koji se nalaze pod zdravstvenim nadzorom. On se nalaze u kućnoj izolaciji u skladu sa svojom kliničkom slikom. Svako lice koje odlazi u kućnu izolaciju također dobije uputstvo na koji način da se ponaša u kućnoj izolaciji, i mi uvijek stavljamo akcenat da se te mjere poštuju, odnosno te preporuke. U skladu s tim osoba ima određena zaduženja vezano za praćenje svog stanja zdravstvenog, izvještavanje ljekara, porodične medicine ili higijenske epidemiološke službe putem telefona. Trenutni broj aktivnih lica u Republici Srpskoj iznosi 1599. Gradovi sa najvećim brojem aktivnih slučajeva u ovom trenutku su Banja Luka, Bijeljina i Zvornik. Ukoliko posmatramo kretanje oporavljenih i aktivnih lica, uočavamo da broj oporavljenih u ovom trenutku raste znatno sporije u odnosu na broj aktivnih. Prema tome, mjere na koje apelujemo kontinuirano predstavljaju u ovom trenutku zaista naše najjače oružje protiv virusa. Trenutne preporuke instituta su na snazi do 20. jula, do kada će se pripremiti nove i uputiti Republičkom štabu za vanredne situacije, a koje se odnose na mogućnost uvođenja obaveznog nošenja maski na otvorenom. A zbog povećanog broja oboljelih, nadležne inspekcije su intenzivirale svoje aktivnosti po lokalnim zajednicama i tako će biti nastavljeno i dalje, posebno u ugostiteljskim objektima. Protekla dva vikenda smo uradili preko 1000 kontrola, od kojih je zapravo 46 bilo neurednih, te smo izrekli kazne u visini od 52.000 km. Ono što također treba da naglasim jeste da kazne su zapravo izrečene zato što se dosadno nisu poštovale one propisane preventivne mere. Kada je u pitanju održavanje fizičke distance, kada je u pitanju zapravo broj lica u okviru objekta, i takođe, naravno, ono što još nije poštovano jeste korištenje zaštitne opreme. Takođe, ono što želim da naglasim jeste da će Republička uprava za inspekcijske poslove zajedno sa jedinicama lokalne samouprave nastaviti sa daljim kontrolama u narednom periodu, koje će biti pojačane. A prema podacima Federalnog zavoda za javno zdravstvo, u protekla 24 sata u Federaciji BiH testirana su 1283 uzorka, od kojih su 122 pozitivna na COVID-19. Novi slučajevi registrovani su u Unsko-Sanskom, Srednjobosanskom, Zeničko-Dobojskom, Hercegovačko-Neretvanskom, Zapadno-Hercegovačkom, Tuzlanskom, Bosansko-Podrinskom, Kantonu 10 i Kantonu Sarajevo. U posljednja 24 sata prijavljena su i tri smrtna slučaja.
slučaja. Riječ je o ženskim osobama iz Sarajeva i Tuzle. Na području istočnog Sarajeva u proteklih 24 časa potvrđeno je 26 novih slučajeva zaraze virusom korona. Na Palama 8, u istočnoj Liđi i istočnom Novom Sarajevu po 7 i na Sokocu 4 novozaražene osobe. Na području opštine Pale virus korona potvrđen je kod 6 muškaraca i 2 žene, saopšteno je iz Doma zdravlja Pale. Novozaraženi su u kućnoj izolaciji i dobro se osjećaju, kažu iz Doma zdravlja Pale i navode da očekuju rezultate još 20 testiranih osoba. Na Palama je trenutno virusom korona zaraženo 29 osoba. U Sokocu je registrovano još 4 zaraženih virusom korona, potvrdio je komandant opštinskog štaba za vanredne situacije Milovan Bjelica. Na području Sokoca trenutno je 30 lica inficiranih koronavirusom, od kojih je 2 na bolničkom liječenju, a ostali su u kućnoj izolaciji, rekao je Bjelica i najavio da će se ovih dana sastati članovi opštinskog štaba za vanredne situacije i razmotriti mogućnost uvođenja novih mjera za sprečavanje širenja zaraze. Federacija BiH ponovo je proglasila epidemiju zbog virusa korona. Za vrijeme epidemije preduzimaju se zakonske mjere sanitarnog nadzora na graničnim prelazima koji se nalaze na teritoriji Federacije BiH, kao i provođenje ostalih mjera zaštite stanovništva. U prvih 6 mjeseci ove godine smanjen je ukupan broj krivičnih djela u Republici Srpskoj, ali je broj ilegalnih migranata u odnosu na isti period prošle godine povećan za gotovo 70%. Ovo je danas u istočnom Sarajevu izjavio ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač nakon sjednice proširenog kolegijuma Ministarstva unutrašnjih poslova, na kojem je razmatran izvještaj o radu ministarstva i stanje bezbjednosti u Republici Srpskoj u prvih 6 mjeseci ove godine. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač istakao je da je ukupan broj krivičnih djela u Republici Srpskoj smanjen za 10,5% u odnosu na isti period 2019. godine, pri čemu je povećan broj njihove ukupne rasvjetljenosti. Imovinska krivična djela su smanjena za 16,2%, dok je u porastu njihova ukupna rasvjetljenost i rasvjetljenost po nepoznatom učiniocu. Od težih imovinskih krivičnih djela smanjen je broj krivičnih djela razbojništava za 48,7%. Osto što je veoma bitno, jer se radi o teškim krivičnim djelima. Također, teške krađe su smanjene za 21,3%, krađe za 8,1%, kao i broj krivičnih djela u vezi sa otuđenjem vozila za 65,7% u odnosu na uporedni period. Broj krivičnih djela protiv života i tijela smanjen je za 23,7% u odnosu na 2019. godinu. Povećan je broj krivičnih djela u vezi sa zloupotrebama opojnih droga za 23,9%, kao i broj prekršajnih prijava za 6,3%, što znači da se po pitanju zloupotrebe opojnih droga radi veoma intenzivno i najviše po tom pitanju radi naša uprava za organizovani teški kriminalitet u saradnji sa svim policijskim upravama na terenu. U prvih 6 mjeseci ove godine broj migranata povećan je gotovo za 70% u odnosu na uporedni period prošle godine, istakao je Lukač i naveo da su pripadnici MUP-a na teritoriji Republike Srpske za prvih 6 mjeseci ove godine evidentirali 4.986 migranata. To su migranti svi koji su ilegalno prešli granicu, većina njih nema kod sebe identifikacione dokumente, vrlo teško je utvrditi njihov identitet, ali evo svakodnevno se borimo sa tom pojavom koja je na teritoriji Republike Srpske također veoma izražena. I dalje ostaje ono što je stav vlasti u Republici Srpskoj, da nema kampova, nema prihvatnih centara. Mi migrante evidentiramo, stavljamo pod kontrolu da ne bi učinili krivična djela na teritoriji Republike Srpske i ne spriječavamo ih dalje u njihovom kretanju. I kao što znate, policija Republike Srpske prema migrantima nije primjenjivala nikakve represivne mjere. Kada je u pitanju nedavna pljačka Nove banke u Palama, Lukač je rekao da se intenzivno radi na rasvjetljavanju tog krivičnog djela, ne iznoseći više detalja zbog, kako je rekao, daljeg toka istrage. Pa dešavalo se već u prethodnih godina na području čitave Bosne i Hercegovine da se na takav način eksplozijom pokušavaju bankomati otuđiti, razbiti, potuđiti novac i tako dalje. Policija intenzivno radi na tom slučaju, imamo određenih
saznanja i podataka, ali svakako ne mogu da sada pričam o tome. Policija znači intenzivno radi u saradnji sa policijom kantona Sarajevo. Nadamo se da ćemo u narednom periodu doći do pravih informacija koje će dovesti do hapšenja tih lica. Odgovarajući na pitanje novinara o formiranju specijalne antiterorističke jedinice na području istočnog Sarajeva zbog duge entitetske granice i problema sa migrantima, Lukač je istakao da na području koje operativno pokriva policijska uprava istočno Sarajevo već postoje dvije jedinice žandarmerije koje mogu da odgovore svim zadacima, ali nije isključio ni mogućnost formiranja SAJ-a ukoliko se za to ukaže potreba. Do kraja ove godine ništa od najavljene izgradnje novog objekta policijske uprave Istočno Sarajevo u Palama. Resorni ministar Dragan Lukač kaže da je izgradnju zaustavila epidemija koronavirusa koja se uveliko odrazila i na budžet Republike Srpske. Lukač je naveo da je u fazi izrada projekta zgrade policijske uprave, a da se gradnja može očekivati iduće godine. U ovoj godini znate da je sa svim sredstvima da je rebalans budžeta u vladi već napravljen u minus s obzirom na koronu i na sve ove troškove koje smo nepredviđene imali, ali se nadam u sljedećoj godini nakon završetka projekta da ćemo započeti sa izgradnjom tog objekta i to je veoma bitno za policijsku upravu Istočno Sarajevo. Radi se o jednom novom objektu, veoma modernom i koji će ispuniti sve uslove i potrebe policijske uprave Istočno Sarajevo. Početkom avgusta bit će pušten u funkciju novoizgrađeni vodovod Kula Stjenice Sočice vrijednosti 5 miliona maraka sa kojeg će se snabdijevati 420 domaćinstava u rubnim dijelovima opština Sokolac i Rogatica, koja nikada nisu imala vodovod, rekao je predsjednik SDS-a Mirko Šarović, koji je i inicijator tog projekta. Šarović je danas na Sokolcu nakon sastanka odbora za izgradnju istakao je da je bez zaduženja i kredita urađen vodovod po najvišim standardima. Realizaciju ovog projekta pomogao je Savjet ministara BiH, Turska razvojna agencija, Međunarodni fond za poljoprivredni razvoj, Federalno ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice i druge organizacije. Načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica zahvalio je svim nivoima vlasti, institucijama, organizacijama i agencijama koje su pomogle realizaciju ovog značajnog projekta. Međureligijsko vijeće Bosne i Hercegovine danas je najoštrije osudilo najnovi vandalski napad još neidentifikovanih počinilaca na pravoslavnu crkvu Svetog proroka Ilije u Ilijašu i zatražilo njihovo pronalaženje i kažnjavanje u skladu sa zakonom, podsjećajući da je ovaj hram i ranije bio često na meti vandala. Iz Međureligijskog vijeća preciziraju da su dva za sada još neidentifikovana počinioca oko 21 časa došli vozilom, ušetali u portu hrama na gradilištu, pronašli metalnu šipku kojim su razvalili metalna zaštitna vrata, a potom i drvena vrata hrama. Cijeli slučaj je zabilježen i kamerama videonadzora. Provalnike je u pljački spriječio alarm, a snimak sa videonadzora izuzela je policija kantona Sarajevo, te se istraga nastavlja prema nalogu kantonalnog tužioca, piše u saopštenju. Uz osudu napada, Međureligijsko vijeće izražava solidarnost sa pravoslavnom zajednicom u nadi vjeri da će se istraga završiti otkrivanjem počinilaca napada. Svojim djelovanjem uvijek ćemo pokušati preduprijediti i koliko mi možemo pokušati sprečavati napade na vjerske objekte, ističe se u saopštenju. Međureligijsko vijeće je pozvalo lokalne organe vlasti, ali i druge društvene faktore da javno osude ovaj napad, kako bi svi zajedno poručili da napadi na kuće molitve jednom zauvijek prestanu. Granična policija Bosne i Hercegovine jutros je na području Zvornika spriječila ulazak iz Srbije u Bosnu i Hercegovinu oko 100 ilegalnih migranata. Migranti su pokušali pješke da pređu Drinu na mjestu gdje je nizak vodostaj. Iz granične policije BiH ponovo apeluju na vlasti da je potreban veći broj graničnih policajaca da bi mogli adekvatno odgovarati na migrantsku krizu. Iz granične policije navode da im nedostaje oko 1000 graničnih policajaca. Centralna izborna komisija BiH danas je počela distribuciju privremenih biračkih spiskova gradskim i opštinskim izbornim komisijama. Štampanje i pakovanje privremenih biračkih spiskova omogućeno je zahvaljujući podršci misije OEBS-a u BiH, navode iz CIK-a BiH i ističu da je realizacija izbornih aktivnosti dovedena u pitanje jer finansijska sredstva za organizaciju i provođenje lokalnih izbora još nisu obezbijeđena. Nadležnim organima vlasti u BiH još jednom je upućen poziv da obezbijede financijska sredstva za lokalne izbore.
U Srbiji je u proteklih 24 časa od posljedica virusa korona preminulo 10 ljudi, a registrovano je 392 novozaraženih. Zbog pogoršane epidemiološke situacije uvedene su nove mjere sprečavanja širenja zaraze koronavirusom. Zabranjeno je okupljanje više od 10 ljudi na javnim mjestima i u zatvorenom i na otvorenom prostoru. Između okupljenih mora biti razmak najmanje 1,5 metar. Vlada Srbije je preporučila da se maske nosi na svim javnim mjestima na otvorenom prostoru, a na mjestima na kojima nije moguće obezbijediti rastojanje najmanje 1,5 metar, nošenje maski je obavezno. Maske u zatvorenom prostoru obavezne su i za djecu. Nakon sjednice Gradskog kriznog štaba i na preporuku epidemiologa i Zavoda za javno zdravlje Požarevac u Smederevu je proglašena vanredna situacija zbog rasta broja zaraženih virusom korona. Ova odluka između ostalog podrazumijeva zabranu okupljanja više od 5 lica na otvorenom i zatvorenom prostoru uz obavezu nošenja zaštitnih maski. Prema posljednjim podacima, u Smederevu je od početka epidemije registrovan ukupno 291 slučaj zaraze. U Smederevskoj opštoj bolnici Sveti Luka smješteno je 175 pacijenata. Virus je potvrđen kod njih 70, a na respiratorima je 12 osoba. Epidemiolog Aleksandar Antonijević rekao je da su u srpskim sredinama na Kosovu i Metohiji registrovana 34 novo zaražena lica. Antonijević je dodao da je u srpskim sredinama južno od Ibra registrovano ukupno 95 slučajeva, od kojih je prema jučerašnjim podacima 14 novo zaraženih, i to 7 u Gračanici, 3 u Kosovskoj Kamenici, po 2 u Gnjilanu i Prilužju. Antonijević kaže da je 15 zdravstvenih radnika na sjeveru Kosova oboljelo od ukupno zaraženih 262 lica. Epidemiološke barijere su potpuno probijene u Beogradu i svako koga sretnete može da nosi virusa da nije svjestan, dok rezultati novih epidemioloških mjera za sprečavanje širenja virusa korona mogu da se očekuju za 7 do 10 dana. Rekao je ovo epidemiolog Predrag Kon. Kon ističe da su upravo zbog toga maske obavezne za sve. Na otvorenom prostoru to podrazumijeva da morate staviti masku čim priđete nekome na 1,5 metar udaljenosti, rekao je Kon. Kon, koji je član kriznog štaba vlade Srbije, rekao je da su nove mjere već na snazi i da su usporile nagli porast oboljevanja, ali to se do sada ne vidi, posebno u Beogradu, ističe Kon. U svijetu je virusom korona zaraženo gotovo 14 miliona ljudi, a preminulo je više od 592.000. Najviše zaraženih i preminulih je u Sjedinjenim Američkim Državama, Brazilu i Indiji. Iz Ujedinjenih nacija upozoravaju da bi pandemija mogla da uzrokuje siromaštvo i glad miliona ljudi u nerazvijenim zemljama. Cijene nafte na svjetskom tržištu danas su u padu uslijed nesigurnosti u globalni oporavak potražnje za gorivom. Nova vakcina protiv koronavirusa u Rusiji testirana je na prvih 18 dobrovoljaca koji su juče otpušteni iz bolnice pošto se dobro osjećaju. Prvu grupu dobrovoljaca činile su dvije podgrupe. Prva podgrupa je primila prvu komponentu, a druga podgrupa drugu komponentu vakcine i konačno 28 dana nakon vakcinacije oni su otpušteni iz bolnice, prenosi Sputnik. Lideri Evropske unije sastali su se danas u Briselu prvi put direktno od početka pandemije virusa korona pod posebno strogim režimom fizičke distance i higijene. Sastanak se održava u najvećoj sali za sastanke koja prima 360 osoba, iako će ih ovoga puta biti svega 30. Predviđeno je da samit traje 2 dana bez prisustva novinara. Biće organizovano 27 zasebnih konferencija za novinare istovremeno putem videolinka. Evropski lideri treba da usvoje budžet Evropske unije od 1800 milijardi evra, od kojih je 750 milijardi bespovratni sredstava za oporavak evropske privrede, sa čime se ne slažu 4 takozvane štedljive zemlje, mahom sa sjevera Evrope, koje su za ograničavanje tih sredstava i više su za odobravanje povoljnih kredita, a ne za bespovratna sredstva. Zvaničnik Ujedinjenih nacija zadužen za humanitarnu pomoć kritikovao je najrazvijenije države svijeta za, kako je rekao, kratkovidost u odgovoru na COVID-19, ukazujući da bi njihov neuspjeh da podrže zemlje u razvoju mogao da pogorša posljedice pandemije za desetine milijuna ljudi. Pandemija u sadejstvu sa globalnom recesijom mogla bi da napravi haos u zemljama sa niskim primanjima, upozorava Mark Lowcock, podsekretar
sekretar za humanitarna pitanja. Ako se sadašnji trendovi zadrže, pandemija i ekonomska kriza mogli bi da gurnu 265 miliona ljudi u glad i globalni rast siromaštva prvi put u posljednjih 30 godina, ističe Lokok. Na spomenik caru Nikolaju II. Romanovu u Banja Luci danas su položeni vijenci povodom 102 godine od kada su boljševici ubili ovog ruskog monarha i kompletnu carsku porodicu. Nakon odavanja pošte, ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović istakao je da riječi cara Nikolaja oslikavaju njegovu veliku ljubav prema Srbima. Nakon polaganja vijenaca na spomenik caru Nikolaju II. Romanovu u Banja Luci, ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Duško Milunović rekao je da je zahvaljujući velikoj i neizmjernoj ljubavi cara Nikolaja prema Srbiji i Srbima, srpska vojska preživjela u Prvom svjetskom ratu. On je postavio ultimatum kada su Srbi preživjeli albansku Golgotu saveznicima, Englezima i Francuzima, da ukoliko ne dovezu brodove po srpsku vojsku, oni će da istupe, Rusija će istupiti iz rata i tada bi ishod Prvog svjetskog rata bio neizvjestan. Nažalost, čitava porodica Romanova zločinački ubijena od strane komunista. Komunisti su po dolasku na vlast masovno uništavali rusko plemstvo i zločinački su ubili i porodicu Romanova. Sveštenik Miladin Mitrović, predsjednik Imperatorskog pravoslavnog palestinskog udruženja, istakao je da tradicionalno svake godine odaju poštu liku i djelu cara Nikolaja II. Romanova. Smatramo da je u mnogovjekovnoj istoriji među rusko-srpskih odnosa postoje veliki broj ličnosti koji su dali svoj doprinos da naši odnosi budu zaista iskreni, bratski i prijateljski. Međutim, jedinstvena ličnost koja je, tako reći, stavila pečat i krunu našim prijateljskim odnosima bio je imperator Nikolaj II. Koji je svojom odlukom da uđe u Prvi svjetski rat da bi zaštitio srpski narod zaista pokazao žrtvenu ljubav, jer kao što znamo, taj odlazak u Prvi svjetski rat koštao ga je i carske krune i života i njega i njegove porodice. Nikolaj II. Romanov ušao je u rat 1914. godine nakon što je Austro-Ugarska objavila rat Srbiji. Carska porodica Romanov ubijena je 17. jula 1918. godine, a mjesta gdje su sahranjene otkrivena su 1991. i 2007. godine. Njihovi posmrtni ostaci izvučeni su iz neobilježenih grobova i oni su ponovo sahranjeni u porodičnoj grobnici porodice Romanov u katedrali Svetog Petra i Pavla u Sankt Peterburgu. Ovim prilogom završavamo dnevnik. Hvala za pažnju i ugodno večer uz program OSM televizije. U Republici Srpskoj još 96 zaraženih koronavirusom, jedna osoba preminula. U istočnom Sarajevu 26 novozaraženih, u Palama 8, u istočnoj Iliđi istočnom Novom Sarajevu po 7 i na Sokocu 4 nova slučaja zaraze. U Republici Srpskoj smanjen broj krivičnih djela, povećan broj migranata, istakao ministar Lukač nakon sjednice proširenog kolegijuma MUP-a Srpske. Pandemija koronavirusa u sadejstvu sa globalnom recesijom mogla bi uzrokovati glad miliona ljudi širom svijeta, upozoravaju iz Ujedinjenih nacija. Sutra oblačno, povremeno kiša.